boljim primanjima u odnosu na ostatak. Recimo nekako srednju plaću ima maže, ne? Da. Jer on vuče i kad ne radi. Osobito koji u sastavu dimnih plinova mjerimo CO, koji je u sastavu dozvoljen do 100 ppm-a. Znači ovdje nam pokazuje da je 18 ppm-a uređaj zadovoljava. Nakon izvršenog mjerenja lijepimo naljepnicu i onda pišemo da je zadovoljava. Koliko ne zadovoljava, onda imamo ovaj crveni visk, onda uputimo stranku da zove servisu.